الحمد لله. أصحابي الله وقصلنيك صلى الله عليه وسلم. أم حاكم بنت حارث رضي الله عنها. Umu Hakim potiče iz porodice koja je među Kurejšijama bila poznata po svom porijeklu i velikom ugledu među Arapima s kojim su se oni ponosili. Njen otac je Haris ibn Hisham el-Mahzumi, brat Ebu Džehlov, koji je primio islam prilikom osvajanja Mekke. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je udijelio 100 deva nakon bitke na Huneinu i poslije primanja islama bio je još ugledniji u svome narodu. Kada je prilikom osvajanja Perzije i Bizantije krenuo u džihad u Šam, Mekelije su plakali i žalili za njim i svi su izašli da ga isprate. Umro je u Šamu od kuge koja je u to vrijeme harala tim područjem. Njena majka je Fatima bint Walid ibn Mughire, sestra Halida ibn Walida, koja je također primila islam nakon osvajanja Mekke. Učestvovala je sa svojim mužem Harisom u džihadu u Šamu i s njim rodila sina Abdurrahmana i kćerku Umu Hakim, junakinju ove priče. A što se tiče njenog muža, on je Ikrime ibn Ebu Džehl, koji je bio kolovođa nevjerstva, ali je nakon osvajanja Mekke i on primio islam. Kada je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on mu je rekao: dobro mi došao putniče muhađiru. Do kraja svog života uzdizao je Allahovu vjeru, borio se na Allahovom putu sve dok nije poginuo u bici na Jermuku 13. hidžretske godine. U takvoj porodici i u takvom ambijentu rođena je i odgojena Umu Hakim. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem počeo pozivati u islam, ona je zajedno sa cijelom svojom porodicom ustala protiv islama i nije bilo nijedne bitke protiv muslimana, a da oni nisu bili njeni vinovnici. U bitci na Uhudu protiv islama i muslimana borili su se i ona i njen muž, njezini roditelji i brat Halid ibn Walid, i toliko su bola zadali prvim muslimanima da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da se prilikom osvajanja Mekke ubije 9 osoba, makar ih zatekli da se drže za ogrtač Kabe, a među njima je bio njen muž Ikrime ibn Ebu Džehl. Nakon osvajanja Mekke, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zauzeo jedinstveni neponovljiv stav u ljudskoj povijesti, oprostivši svojim najvećim neprijateljima. Taj potez bio je djelotvoran i za njihova tvrda srca bio je poput rodne kiše za suhu zemlju. Poslanikova sallallahu alejhi ve sellem velikodušnost, dobrota i samilost su ih osvijestili i probudili iz dugogodišnjeg sna i shvatili su u kakvoj su zabludi bili. Nakon toga Umu Hakim je otišla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem zaklevši se na vjernost zajedno sa svojom majkom Fatimom i Hind bint Utbe. Od dana kada je primila islam, Umu Hakim je zauzimala posebno mjesto kod Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Ona je bila povod da njen muž Ikrime ibn Ebu Džehl primi islam, koji je nakon što su muslimani osvojili Meku pobjegao u Jemen. Umu Hakim otišla je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražila garanciju o sigurnosti za svoga muža, a kada ju je dobila, odmah se zaputila u Jemen. Kada se u Jemenu srela s mužem, rekla mu je: slušaj me dobro, Ikrime, ja ti dolazim od najboljeg čovjeka i najvećeg dobročinitelja među ljudima, pa ne bacaj se svojim rukama u propast, već pođi sa mnom, jer ja sam tražila sigurnost za tebe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je obećao da će te poštediti. Tada ju je Ikrime upitao: jesi li to zbilja učinila za mene? Da, razgovarala sam s njim i on ti garantuje sigurnost ako se vratiš. Ikrime se više nije dvoumio,
vratio se sa svojom suprugom u Meku, a kada je bio nadomak grada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče ashabima: dolazi vam Ikrime ibn Ebu Džehl kao musliman i muhađir. Nemojte pred njim vrijeđati njegovog oca, jer vrijeđanje mrtvih uznemirava žive, a do mrtvih ne dopire. Nakon što su ušli u svoju kuću, Ikrime je želio intimni odnos sa svojom suprugom, ali ga je ona odbila rekavši: ti si nevjernik, a ja sam muslimanka i to ti ne mogu dozvoliti. On joj je na to rekao: zaista je ono što te čini meni zabranjenom krupna stvar. Zatim su otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on se obradovao njegovom dolasku i kada su sjeli pored njega, Ikrime je rekao: Muhammede, moja supruga me obavijestila da si ti garantovao moju sigurnost. Je li to istina? Da, ti si sada siguran, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga Ikrime je izgovorio šehadet i primio islam, a njegovo lice oblilo je rumenilo od stida zbog svega onoga što je prethodno uradio protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i protiv islama. Primijetio je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu je rekao: Ikrime, ti danas nećeš ništa tražiti od mene što sam dao mnogima, a da neću i tebi dati. Ikrime je rekao: Allahov poslaniče, moli Allaha da mi oprosti neprijateljstvo prema tebi i sve uvrede i bol koje sam ti nanio. Tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podigao ruke prema nebu i rekao: Allahu moj, oprosti mu svako neprijateljstvo prema meni i svaki pokret koji mi je želio ljude odvraćati od tvoga puta. Na kraju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obnovio bračni ugovor između Ikrime i Umu Hakim i ponovo ih vjenčao, a nakon toga Ikrime je kazao: Allahov poslaniče, tako mi Allaha, neću ostaviti ništa što sam nekada dijelio i trošio na putu odvraćanja od Islama, a da neću udvostručiti njegovo trošenje u pomaganju Islama. I tako mi Allaha, udvostručit ću i svoju borbu i džihad na Allahovom putu u odnosu na moju borbu protiv Islama. I uistinu su Umu Hakim i njen muž održali obećanje i ostatak svoga života posvetili Islamu i njegovom širenju, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je umro zadovoljan njima. Umu Hakim je sa svojim mužem Ikrimom učestvovalo u osvajanju Šama, a posebno se istaklo u bitci na Jermuku, kada je zajedno sa skupinom ashabiki pokazala izvanrednu hrabrost učestvujući direktno u borbi protiv Bizantinaca. U toj bitci njen muž Ikrime poginuo je kao šehid i pridružio se odabranom društvu u džennetu. Nakon što je istekao priček posle muževljeve smrti, zaprosio ju je Halid ibn Said ibn As. Pred početak bitke južno od Damaska, Halid je želio ozvaničiti svadbu, a ona mu je rekla: možda bi bilo bolje da sačekamo dok ne porazimo Bizantince. On je na to odgovorio: ja imam osjećaj da ću poginuti u ovoj bitci. Nakon čega je ona pristala da se vjenčaju. Vjenčanje i svadbeno veselje upriličeni su kod mosta u mjestu Safar, i tada je taj most dobio ime po ovoj ashabiki, most Umu Hakim. Nedugo zatim Bizantijska vojska je napala muslimansku vojsku i odigrala se žestoka bitka u kojoj je poginuo Halid ibn Said, kako i naslutio, a njegova supruga Umu Hakim u toj bitci je održala svim muškarcima lekciju iz hrabrosti. Naime, ona je nakon pogibije njenog muža kolcem od šatora u kojoj je bila njihova svadba uspjela ubiti 7 Bizantinaca. Nakon toga se udala za Omera ibn al-Hataba i rodila mu kćerku Fatimu. Ova plemenita ashabika i neustrašiva muđahidka umrla je u vrijeme hilafeta njenog muža Omera radijallahu anhu. Allaha molimo da je oprosti grijehe, da bude s njom zadovoljan
i nastani u dženetu s onima koji su je pretekli u dobru.